Dobroveče, poštovani gledatelji, pratite subotnje izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iza sadržaja večerašnje hronike donosimo. U organizaciji Ministarstva za građenje, prostorno uređenje i zaštitu okoliša upriličeno je potpisivanje ugovora sa predstavnicima 6 komunalnih preduzeća sa područja kantona za čije su projekte dodijeljeni kapitalni grantovi za sanaciju i uređenje gradskih odlagališta otpada. Ugovor o dodjeli sredstava potpisan je i sa javnim komunalnim preduzećem Sana, koje će dodijeljena sredstva iskoristiti za sanaciju gradske deponije. Više u prilogu radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. Među potpisnicima ugovora s kantonalnim ministarstvom prostornog uređenja je i Bihećko komunalno preduzeće. Odobrena sredstva iskoristit će za nabavku mašine i materijala koje će služiti za prekrivanje otpada na deponiji Gorjevac. Komradu će sredstva dobro doći jer do sada su troškove održavanja deponije isključivo sami snosili. Mi smo svake godine planirali sredstva i ulagali u prekrivanje, tako da jednostavno je nemoguće. Ako ne činimo ništa, onda tijelo deponije se samo širi. Mi nastojimo da aktivno tijelo deponije bude što manja površina. I ostalih 5 poduzeća dobijena sredstva iskoristit će upomenute svrhe. Od prošle godine putem Ministarstva građenja i prostornog uređenja predviđaju se grantovi koji su namijenjeni za podršku gradovima i općinama u zbrinjavanju otpada. Ovo je već drugi put da ministarstvo obezbeđuje sredstvo u ovu svrhu. 2022. godine to je bio iznos od 500.000 konvertibilnih maraka. Evo, u ovoj godini smo uspjeli obezbijediti dodatni 200.000 i taj iznos zaokružiti na 700.000. Poslije je ministarstvo raspisalo javni poziv na kojoj se je prijavilo 6 javno-komunalnih preduzeća. Sva su javno-komunalna preduzeća se prijavila, osim javno-komunalnog preduzeća Velika Kladuša. Svim javno-komunalnim preduzećima koji su se uredno prijavili su dodijeljena sredstva koja su i tražili u svojim prijavama, odnosno aplikacijama na javni poziv. Gradovi i općine obavezni su održavati svoje odlagališta nakon što je propao pokušaj formiranja zajedničke regionalne deponije. U slučaju odlagališta Meštre, 3 lokalne zajednice, Bosanska Krupa, Cazin i Bužim, zajednički koriste ovu lokaciju. Sa značajnim iznosom u ovoj godini podržano je komunalno preduzeće u Bosanskom Petrovcu, jer je ocjenjeno da je u ovoj općini trenutno najteža situacija po pitanju zbrinjavanja otpada. Stanje deponija je definitivno sada u dosta boljem položaju nego u ranijem periodu i mi smo zadovoljni. To su istakli i direktori javno-komunalnih preduzeća, a u narednom periodu ćemo naravno nastaviti sufinansirati ovakve i slične projekte i na taj način unaprijediti odlagalište otpada na cijelom Unsko-sanskom kantonu. Komunalna poduzeća mogu očekivati sredstva i po osnovu ekoloških naknada, tako da bi u konačnom taj iznos u ovoj godini prešao preko 1.000.000 maraka. Blizu 100 tona krupnog otpada prikupljeno je u protekloj jesenjoj akciji čišćenja i uređenja grada, saopšteno je iz javnog komunalnog preduzeća Sana. Općina Sanski Most skupa sa javnim komunalnim preduzećem Sana nastavila je i ove godine sa organizovanjem akcija prikupljanja i odvoza kabastog i drugog krupnog otpada, koje se inače sprovode 2 puta godišnje. Inače, nakon proljetne, ovo je već druga jesenja akcija ovakve vrste koja se organizira u toku ove godine. Kako su nas upoznali iz javno-komunalnog preduzeća Sana u odnosu na prethodne slične akcije, ovoga puta zabilježen je veći odziv građana nego inače, koji su u zakazenim terminima i na određenim lokacijama deponovali krupni otpad iz svojih objekata. Akcija je trajala protekle 2 sedmice, tačnije od 6. do 17. novembra i obuhvatila je sve sanske mjesne zajednice kao i gradsko područje, a građani su imali priliku da se riješe krupnog otpada, starog namještaja, bijele tehnike i drugih stvari, odlaganjem otpada na tačno određenim mjestima u svakom naselju, koji je nakon utovara od strane sanskih komunalaca deponovan na gradsku deponiju. Kako bi se riješio problem odlaganja krupnog otpada, nadležni i za naredni period najavljaju slične akcije čišćenja i uređenja grada u kojoj će se prikupljati kabasti otpad, o čemu će građani biti
blagovremeno obavješteni. Savez logoraša u Bosni i Hercegovini, Regionalni savez logoraša regije Banja Luka i Savez udruženja logoraša Unsko-sanskog kantona danas su na mjestu nekadašnjeg koncentracionog logora Manjača obilježili 31. godišnjicu početka njegovog raspuštanja. Oko 5000 osoba 90. godina prošlog vijeka prošlo je kroz ovaj zloglasni logor smješten u blizini Banja Luke, a tačan broj onih koji nisu preživjeli neopisive torture nije poznat. Predstavnici Saveza logoraša BiH poručili su na obilježavanju porodicama ubijenih i umrlih logoraša da zajedno svjedoče o njihovim sudbinama, patnji i torturi, kako žrtve logora Manjača i svih drugih logora u BiH nikada ne bi bili zaboravljeni. Današnjem obilježavanju prisustvovali su i predstavnici udruženja logoraša Sanski most. U toku su radovi na proširenju i uređenju lokalnog puta koji preko krive ceste spaja Sanski most sa selom Čaplje i magistralnim putem M15. Put je u proteklim sedmicama značajno proširen te će tako biti prilagođen za nesmetan saobraćaj vozila u oba smjera. Započeli su radovi na završnom sloju tampona na dionici puta Gerzovo-Čaplje, nakon čega će uslijediti asfaltiranje te dionice u širini od 5 metara i dužini 2130 metara. Ukupna investicija iznosi oko 500.000 maraka, a kako je dogovoreno na jednom od prethodnih sastanaka, općina Sanski most će izdvojiti oko 150.000 maraka iz općinskog budžeta kada je u pitanju ova zaobilaznica. Ove aktivnosti su dio projekta oko rekonstrukcije mosta preko rijeke Sane u blizini Čaplja, a zbog tekućih radova saobraćaj se tim objektom trenutno odvija samo jednom saobraćajnom trakom. Kada most u jednom trenutku zbog potrebe radova bude u potpunosti zatvoren, saobraćaj će na dionici magistralnog puta M15 biti potpuno obustavljen, te će se preusmjeravati alternativnim pravcem, odnosno dionicom lokalnog puta Kriva cesta na kojem se vrše radovi. Zbog tekućih radova saobraćaj na mostu teče jednom trakom i reguliše se semaforom, pa se vozači pozivaju na opreznu vožnju i poštivanje saobraćajnih znakova. Richmond Park College iz Bihaća sinoć je za roditelje učenika koji pohađaju ovu obrazovnu ustanovu iz Sanskog mosta organizovao zajedničko druženje kojem su pored roditelja prisustvovali i uposlenici ovog koleđa. Uz druženje i večeru u ugodnom ambijentu restorana Emir, ovo je bila prilika za razgovor i razmjenu mišljenja o različitim temama, a sve sa ciljem razvijanja saradnje roditelja i ovog koleđa. Inače, ovakvi događaji postali su ustaljena praksa koju Richmond Park College organizuje u svim gradovima na našem kantonu iz kojeg dolaze njihovi učenici. Noća smo ovdje u Sanskom mostu u našem prelijepom gradu gdje sa našim roditeljima naših učenika imamo jednu zajedničku večeru. Inače, nama praksa da naši razrednici i ekipa iz škole da posjeti sve naše učenike kući, da im dođu u goste. Evo sad smo iskoristili ovu priliku pošto imamo dosta naših roditelja iz Sanskog mosta koji nekako daleko od Bihaća, da dođemo komplet ekipa Maksuzile ovdje, da zajedno imamo jednu večeru, da imamo jedan kviz za roditelje. Uvijek akcenat stavljamo na djecu, ali evo sad ovako da malo i sa roditeljima imamo neke aktivnosti, da jednostavno za uspjeh djeteta nije dovoljan jedan faktor, treba više faktora i roditelji i škola zajedno, i onda ovako na jedan zajednički način sigurno da ćemo doprinijeti što boljem i efektivnijem napredovanju naše djece. Richmond Park College je privatna obrazovna ustanova koja djeluje u nekoliko gradova u Bosni i Hercegovini i koja više od 20 godina uspješno pokriva oblasti obrazovanja i odgoja od predškolskog uzrasta do univerziteta, a nastava na njihovim institucijama odvija se na engleskom jeziku uz mnoštvo tehničkih pomagala i raznovrsnih aplikacija u nastavi. Već u proteklih par godina dosta primjetan je rast upisa učenika iz Sanskog mosta koji ostvaruju zaista zapažene rezultate. Evo već smo došli na brojci od 15 učenika iz Sanskog mosta i prošle godine i pretprošle učenici su osvajali izuzetno uspješne medalje na prestižnim internacionalnim olimpijadama kako u Europi tako i u Americi, i zaista
smo sretni i zadovoljni što upravo možemo omogućiti tim draguljima da uspijevaju i da napreduju. Posljednjih godina postoji velika zainteresiranost za upis na koleđ učenika iz Sanskog mosta i trenutno njih 15-ak pohađa ovu školu i radi se o veoma nadarenim učenicima koji postižu zavidne rezultate. Sanski most sutra će biti domaćin Karate Kupa Unsko-Sanskog kantona, a organizator ovog takmičenja je Karate Klub Hurije. Po najavljenom broju učesnika slobodno se može reći da se radi o velikom sportskom događaju i jednom od većih koje je u posljednje vrijeme organizirano u našem gradu. Na velikoj sportskoj manifestaciji u Sanskom mostu se očekuje učešće preko 20 klubova sa oko 400 takmičara iz svih općina našeg kantona te Banjalučke regije iz Republike Srpske, a očekuje se dolazak i klubova iz nekoliko BiH gradova. Turnir je uvršten u kalendar aktivnosti Karate Saveza USK. Kako nas je upoznao Kemal Hodžić Hepa, jedan od organizatora ovog sportskog događaja, takmičenje će se održati u muškoj i ženskoj konkurenciji. Biće to dobra prilika da mladi karatisti pokažu svoje umijeće, a najbolji će dobiti medalje, diplome i pehare. On naglašava da su pripreme već dobro urađene i skoro sve je spremno za predstojeće veliko takmičenje. Kako kaže, nema nikakvih problema da sve prođe u odličnoj sportskoj atmosferi i građani iz Sanskog mosta će imati priliku vidjeti najbolje karatiste iz Bosne i Hercegovine. Karate klub Hurije će nastupiti sa čak 40 takmičara. Treba reći da oni gdje god da se pojave važe za jedne od najboljih i po običaju se penju na pobjednička postolja, a dobre rezultate očekuju i u svom gradu. Trener Hodžić je pozvao i ljubitelje sporta, posebno omladinu, da u narednu nedjelju uživaju u karate sportu, tehničkim disciplinama i uzbudljivim borbama, te da svojim dolaskom podrže mlade karatiste, posebno domaće takmičare. Svečano otvaranje turnira je u gradskoj dvorani u 9:30. Dobro nam došli, poruka je iz Karate kluba Hurije. Do kraja informativne emisije pogledajte i vremensku prognozu. U Sanskom mostu danas je bilo pretežno vedro, vjetar slab do umjeren sjeverozapadni, jutarnja temperatura zraka iznosila je 1 stepen, a maksimalna dnevna 10 stepeni Celzijusa. Sutra će u našem gradu biti mjestimice oblačno vrijeme, po kotlinama i uz riječne tokove prije podne magla ili niskana oblaka. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka će iznositi 0, a maksimalna dnevna 11 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike postepeno će se poboljšati. Mjestimično izraženija na oblaka, pojava magle i povremeno tmurno vrijeme kod većine ljudi negativno će djelovati na raspoloženje, a hroničnim bolesnicima uzrokovati manje poteškoće. Tokom jutra neophodno je posvetiti pažnju odjevanju i ne pretjerivati sa aktivnostima. Poštovani gledatelji, toliko u večerašnjem izdanju informativne emisije Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.